Četiri kola prije kraja prve nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine, Visočka Bosna se nalazi na sedmom mjestu. Budućnost iz Banovića je siguran prvak, a neizvjesnost je na začelju, gdje se traže kandidati za ispadanje u niži takmičarski rang. U 26. kolu nogometne prve lige Federacije Bosne i Hercegovine gostujuće ekipe su uknjižile samo jedan bod. Goražde u Bugojnu sa iskrom remiziralo jedan naprema jedan. Visočka Bosna je poražena u Sarajevu, Sašk Napredak i Bosna odigrali su 4 naprema 3, Jedinstvo Vitez 2-0, Rudar Žepće 3-0, Budućnost Orašje 2-0, Gošk Krajišnik 3-0 i Omladinac Slaven 2-1. Slobodna je vila ekipa Igmana. Četiri kola prije kraja prvoligaške sezone neizvjesnost je osjetna na začelju. Liderska pozicija je odavno rezervisana za budućnost iz Banovića, koja je uknjižila 56 bodova, 12 više od drugoplasirane iskre iz Bugojna. Oraš je na trećem mjestu ima 42 boda, bod manje kakanski rudar. Sašk napredak je na petom mjestu sa 38 bodova, krajišnik na šestom ima 36 bodova. Visočka Bosna nakon 26 odigranih susreta prve nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine ima 35 bodova i trenutno zauzima sedmo mjesto. Po 34 boda slijede tri ekipe, Gošk, Goražda i Slaven. Igman na 11. mjestu ima 33 boda. Upitan opstanak u društvu prvoligaša po trenutnom stanju na ljestvici je za omladinac, jedinstvo, vitez i žepće odnosno za Omladinac sa 32 boda i Jedinstvo sa 30, jer Vitez sa 24 i Žepće sa 12 bodova već su drugoligaši. Nogometna kuhinja radi već odavno u Prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine, tako da u ostatku prvenstva mogu se očekivati svakojake rezultati. 27. kolo će ponuditi neke od odgovora. Visočka Bosna će i u ovom kolu na gostovanje u Vitez Bosni u preostala četiri kola treba barem jedna pobjeda za opstanak u društvu prvoligaša. Izgubljenih pet bodova na domaćem terenu od budućnosti i jedinstva doveli su Bosnu u poziciju da više ne smije kiksati kod kuće, a to su susreti sa Goraždem u 28. kolu i Krajišnikom u 30. posljednjem kolu nogometne prve lige Federacije Bosne i Hercegovine.